Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite dnevnik Srpske radio televizije. Slijede vesti koje su obilježile dan. Panika koju Demokratska partija socijalista prikazuje u svojim saopštenjima pokazatelj je da se obruč polako steže oko nekadašnjeg vodstva, poručuje u izjavi za Srpsku televiziju poslanica Nove Srpske demokratije Jelena Božović. Ministar financija Novica Vuković saopštio je da se za naredni period planira korekcija penzijskih doprinosa i reforma fonda PIO. U organizaciji Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore u Podgorici i Skadru do 23. aprila 2024. godine održava se 18. konferencija srpskih nacionalnih organizacija iz zemalja regiona. Ambasador Srbije u Sjedinjenim američkim državama Marko Đurić izjavio je da je na dijelu pokušaj da se prodube podjele unutar Bosne i Hercegovine podnošenjem rezolucije o Srebrenici. Panika koju Demokratska partija socijalista prikazuje u svojim saopštenjima pokazatelj je da se obruč polako seže oko vođstva nekadašnjeg DPS-a na čelu sa Milom Đukanovićem, koji je u proteklih 30 godina imao svu vlast i moć, poručuje poslanica Nove Srpske demokratije Jelena Božović, nakon što su Crnogorski Helsinški odbor i grupa građana uputili otvoreno pismo glavnom specijalnom tužiocu Vladimiru Novoviću i svima koji su uključeni u postupanje prema bivšem glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću, u kojem traže da se Katniću omogući da se brani sa slobode. Portalu Vijesti je potvrđeno da je tu inicijativu podržao i bivši predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. Kako Božović navodi u izjavi za Srpsku televiziju, akcija čelnih ljudi DPS-a usmjerena protiv SDT-a najbolji je pokazatelj kakva je bila uloga Katnića, Saše Čađenovića, Zorana Lazovića, Petra Lazovića, Ljuba Milovića i mnogih drugih. Koalicija za budućnost Crne Gore saopštila je da pažljivo posmatra i analizira političko-medijsku akciju DPS-a, u kojoj se, kako su kazali, pokušavaju relativizovati najstrašniji zločini. Božović dodaje da su stoga promjene u tužilaštvu bile nužne. Vjeruje da su hapšenja kojima svjedočimo sve samo ne politički motivisana. To je onaj DPS koji je predstavljao političko krilo kriminalaca u Crnoj Gori, koji su bili nalogodavci svih poslova i akcija, a mnoge sudije, tužioci i čelni ljudi u policiji bili su samo njihova produžena ruka. Promjene u tužilaštvu bile su nužne i donijele su određene pomake, a to su hapšenja kojima svjedočimo, koja su sve samo ne politički motivisana, već zasnovana na činjenicama i dokazima koje, pored dokaza koje ljudi iz tužilaštva dostavljaju, vidi i zna svaki građanin Crne Gore. Čelni ljudi u tužilaštvu i policiji imali su zajednički zadatak, navodi Božović, a to je da prikrivaju kriminalne aktivnosti, štite kriminalce i proganjaju političke neistomišljenike. To je jedna mračna era koja mora da dobije svoj epilog. Nažalost, procesuiranje tih slučajeva nailazi na zid kada dođe do nekih sudija, među kojima prednjači Suzana Mugoša, koja je samo jedna od karika u lancu kriminalne organizacije bliske Demokratskoj partiji socijalista. Božović ističe da je nova struktura političara DPS-a, samo na izgled osvježena novim licima i mladim ljudima, imala priliku da se odrekne zaostavština prethodnog režima. Međutim, oni su se odlučili za politiku kontinuiteta, destruktivnog djelovanja svojih starijih kolega i nakon gubitka vlasti pokazali svoje pravo lice. To je da je u pitanju jedna ekstremna politička organizacija koja se ovih dana do kraja otkriva i staje u odbranu Milivoja Katnića, Suzane Mugoše, Saše Čađenovića, Petra i Zorana Lazovića, Jelene Perović i mnogih drugih koji su prepoznati kao institucionalna poluga za ispunjavanje političkih ciljeva DPS-a, što evo dobija kroz reakciju mladih vedeta DPS-a i svoju potvrdu. Ministar financija Novica Vuković najavio je sinoć u intervju Glasu Amerike
da bi vlada uskoro mogla da započne proces reforme fonda PIO i da bi to bio nastavak programa Evropa Sad 2, koji je prema njegovim riječima započeo povećanjem minimalnih penzija na 450 eura. On je pojasnio da bi poslodavci na taj način bili oslobođeni dosadašnjeg dijela uplata za poreze i doprinose. Ovakvu najavu sa negodovanjem dočekali su iz Unije slobodnih sindikata, a ekonomisti sada očekuju detaljnije objašnjenje od Vukovića na koji način će država nadoknaditi novac kojeg će se odreći, a koji su do sada uplaćivali poslodavci. Crnogorski ministar financija Novice Vuković rekao je u intervju za Glas Amerike da je povećanjem penzija u Crnoj Gori početkom godine počela primjena programa Evropa Sad 2, a da se za naredni period planira korekcija penzijskih doprinosa i reforma fonda PIO. Ta reforma znači da će prosto kroz određene stubove i ono što je bojazan i negdje gdje sam čuo javnost ili ne ovako javno, ja neću imati penziju ili ukinuće se moje penzije. Ne, naravno, imate slična rješenja u okruženju. Recimo, Makedonija to sprovodi već unazad 15 godina, a to je da prosto su definisani kroz određene obrasce na koji način vi možete sa svojom brutoplatom, odnosno sa svojim doprinosom i svojom zaradom da upravljate kada govorimo o penziji, a gdje država se brine da zaista to bude uređeno kroz zakonski okvir. Ovakva izjava ministra financija zabrinula je predstavnike sindikata koji su kazali da penzione reforme ne smiju biti rezultat jednostranih odluka vlade. Ovakve odluke se prema njihovom mišljenju ne mogu donositi bez direktnog uključivanja socijalnih partnera. Iz intervjua ministra financija postaje jasno da vlada Crne Gore planira korekciju doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje na teret poslodavca, što shodno važećim propisima u Crnoj Gori ne podrazumijeva povećanje neto zarada zaposlenima po automatizmu, kakav je to bio slučaj sa programom Evropa Sad 1. Sa druge strane, takve korekcije nesumnjivo vode ka tome da se zaposlenima isplaćuju bruto zarade iz kojih će oni sami izdvajati sredstva za penziono osiguranje po sopstvenom nahođenju. Planirati takvu reformu bez prethodnog društvenog konsenzusa, krenuti putem sa kojeg kasnije povratka nema, ne samo da je neprihvatljivo, već je i krajnje zabrinjavajuće. Ministar Vuković je također najavio da će pomenute reforme pomoći u usvajanje fiskalne strategije koja će prema njegovim riječima donijeti stabilnost budžetu i javnim financijama. Drugi dio stvaramo prosto ambijent kroz fiskalnu strategiju kako smo stvorili ambijent kroz set zakona za uvećanje penzija kao prvi korak. Vi znate na početku kroz zakon o budžetu da smo definisali vraćanje akciznog kalendara, uvođenje novih akciza na bezbojna pića sa dodatkom šećera, na sokove, bezalkoholna piva, igre na sreću, novi zakon koji je obezbijedio dodatne prihode. Tako da upravo u fazi fiskalne strategije se ta odgovornost će se predstaviti parlamentu, gdje će u svakom trenutku se mislilo da negdje taj program koji je najavljen, a to je olakšica u dijelu poreze i doprinosa kada govorimo o zaposlenima, gdje će stvoriti najkonkurentniju Crnu Goru u tom smislu kada govorimo o privrednicima i njihovim rashodima po tom pitanju, biti potkrijepljeni novim izvorima prihoda. Iz Unije sindikata kažu da fiskalna strategija koja će, kako je ministar financija naglasio, biti predstavljena isključivo parlamentarcima, ali ne i socijalnim partnerima, te pozivaju na budnost ne samo socijalnih partnera, već i cjelokupnog civilnog sektora kako bi se osigurala transparentnost planiranih procesa. Ekonomista Davor Dokić ističe da je priča o programu Evropa Sad 2 samo nastavak političke kampanje i kaže da nam ministar Vuković nije objasnio odakle ćemo nadomjestiti novac koji će nedostajati fondu PIO. PIO godišnje raspolaže sa nekih 650 miliona eura i bit će veoma interesantno vidjeti kad se ukine u ti doprinosi i porezi kako će funkcionisati fond PIO. Oni računaju, prije svega, to je Spajić pričao, da računa da će kroz povećanu potrošnju jedan dio nadomjestiti kroz, znači, punjenje budžeta kroz PDV, što je kad se prevede na cifre nekih cirka 20%, što od nekih 650 miliona znači 130 miliona, tako da se otvara nova rupa u budžetu u visini od 500 miliona eura i malo više, što će biti jako teško nadoknaditi.
Jedini način da se nadoknade pomenuta sredstva prema mišljenju Dokića biće novo zaduženje, ali Dokić također očekuje da bi vlada mogla da se odluči i da nedostajući novac pokuša da nadoknadi kroz povećanje akciza, ali i PDV-a. Stotine lica su prisluškivani i praćeni od kraja 2019. godine nezakonito i oni se u predmetu specijalnog državnog tužilaštva vode kao svjedoci oštećeni u još jednom postupku tužilaštva protiv bivšeg šefa tajne policije Dejana Peruničića. Protiv Peruničića je podignuto više optužnica zbog zloupotrebe službenog položaja. Sve su potvrđene, a Viši sud u Podgorici odlučio je da njemu i njegovim saradnicima sude iza zatvorenih vrata. Najviše je pored nevladinih organizacija, novinara, sveštenstva Srpske pravoslavne crkve praćena tadašnja opozicija. Jedan od onih koji je nezakonito prisluškivan je i poslanik tadašnjeg Demokratskog fronta Dejan Đurović, koji je kao oštećeni dao izjavu u SDT-u. Da je Agencija za nacionalnu bezbjednost u periodu od 5. do 7. jula 2020. godine ozvučila čitav hotel Palace kako bi prisluškivala 278 poslanika, funkcionera, anketara i aktivista Demokratskog fronta koji su tamo bili na seminaru. Poslije ovog presa lidera Demokratskog fronta iz 2021. godine o zloupotrebama Agencije za nacionalnu bezbjednost pokrenula se lavina. Agencija za nacionalnu bezbjednost je mimo propisa, potpuno protivzakonito, prisluškivala većinu najuticajnijih tadašnjih opozicionih političara, među njima i aktuelnog predsjednika Skupštine Andriju Mandića, članove Demokratskog fronta, istaknute novinare, javne ličnosti, ali i pokojnog mitropolita Amfilohija Radovića. Protiv šefa tajne policije u to vrijeme Dejana Peruničića je podignuto više optužnica zbog zloupotrebe službenog položaja. Jedan od onih koji je protiv zakonito prisluškivan je poslanik tadašnjeg Demokratskog fronta Dejan Đurović. Tražio sam normalno da mi se da na uvid neke informacije koje kasnije normalno ne bih mogao da dam dalje u javnost, ali možda ne želim, možda razmišljajući nekoliko dana nakon toga, da nisam više ni siguran da li to stvarno želim. Ne bih želio da se razočaram možda u nekoga, ali i želim da ne samo ja, nego i svi oni koji su na isti način bili tretirani od bivše Agencije za nacionalnu bezbjednost i od režima Demokratske partije socijalista i satelita, zaborave na tu ružnu prošlost Crne Gore. Mjere tajnog nadzora su predviđene krivičnim zakonikom u kojem se navodi da ako postoje osnovi sumnje da je neko lice samo ili sa učesništvu sa drugim izvršilo, vrši ili se priprema za vršenje krivičnih djela, a na drugi način se ne mogu prikupiti dokazi ili bi njihovo prikupljanje zahtijevalo nesrazmjerni rizik ili ugrožavanje života ljudi, prema tim licima mogu se odrediti mjere tajnog nadzora. Kada prilikom onih određenih metoda koje službenici Agencije za nacionalnu bezbjednost koriste za osmatranje i prisluškivanje, ne mogu doći do određenih ciljeva na način što direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost pisanim putem može tražiti da se izvrši tajno praćenje i snimanje određene osobe, ali samo uz odobrenje predsjednika Vrhovnog suda Crne Gore ili ti vijeća sudija Vrhovnog suda Crne Gore. Bivši šef tajne policije Peruničić je uhapšen u oktobru 2021. godine, a sa čela tajne policije smijenjen je sredinom decembra 2020. godine. Protiv Peruničića je podignuto više optužnica zbog zloupotrebe službenog položaja. Spojena su tri optužna prijedloga kojima ga specijalni tužioci terete za zloupotrebu službenog položaja. U organizaciji Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore u Podgorici i Skadru do 23. aprila 2024. godine održava se 18. konferencija srpskih nacionalnih organizacija iz zemalja regiona. Konferenciju je sinoć u Podgorici otvorio ministar bez portfelja, zadužen za odnose sa javnošću, sa dijasporom u vladi Srbije Đorđe Milićević, poručivši da je najvažnije jedinstvo srpskog naroda i da se sačuvaju srpski simboli, jezik, ćirilica,
kultura, istorija, identitet i tradicija. Konferenciji su prisustvovali, osim ministra Đorđe Milićevića, ambasador Republike Srbije u Crnoj Gori, Nebojša Rodić, kao i predstavnici Skupštinskog odbora za dijasporu i Srbe u regionu, Skupštine Republike Srbije i Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima vlade Srbije, Dragan Stanojević i Đorđe Aleksić. Milićević je zahvalio organizacijama iz regiona što su se okupili, kako kaže, da zajedno razmatraju važne teme i izazove s kojima se srpski narod danas susrijeće. Ugroženi su vitalni, nacionalni i državni interesi. I zato je jako važno da pored tema o kojima ćemo govoriti, pokažemo svi zajedno jedan visok stepen jedinstva. Zašto jedinstvo? Ja kada govorim o jedinstvu, govorim o jedinstvu i što širem konsenzusu u Srbiji, ali govorim o jedinstvu našeg naroda koji živi van Srbije, svih naših sunarodnika koji žive van Srbije. Jer Srbija je bila uvek jaka onoliko koliko je jedinstvena. Uvek je crpela svoju snagu iz tog jedinstva. I danas nam je to jedinstvo preko potrebno. Učesnike konferencije srpskih nacionalnih organizacija zemalja regiona je pozdravio i poželio mu uspješan rad i ambasador Republike Srbije u Crnoj Gori, Nebojša Rodić. Svaki skup ovakve vrste pokazuje da postoji jedna snažna nit koja se jednostavno nikad ne može otkloniti i ne može prekinuti. To je nit koja je između ljudi koji se osjećaju i koji kažu za sebe da su Srbi. U ime Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu učesnik je konferencije pozdravio Đorđe Aleksić, rekavši da ova konferencija govori o tome koliko je jak srpski duh i koliko su Srbi istrajni u naporima da održe ono što je nacionalni identitet. Meni se čini da je Srbija danas jedan od tih simboličkih junaka koja na međunarodnoj sceni istrajava i bez obzira na to što već znamo da smo unapred nadjačani, brojčano mi ulazimo u tu bitku uzdignute glave. Predsjednik Skupštinskog odbora za dijasporu i Srbe u regionu Dragan Stanojević je rekao da je konferencija srpskih nacionalnih organizacija i zemalja regiona od velikog značaja, a prisutne u ime domaćina pozdravio i Momčilo Vuksanović, predsjednik Upravnog odbora konferencije srpskih nacionalnih organizacija i zemalja regiona. U radu konferencije učestvuju delegacije iz organizacija Srba iz Rumunije, Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, Albanije i Crne Gore. U radnom u dijelu konferencije jednoglasno je usvojena izjava o podršci institucijama Republike Srbije, Republike Srpske i Crne Gore u naporima za očuvanje stabilnosti i jedinstva srpskog naroda. Slijede i ostale vijesti sa crnogorske scene. Snježni pokrivač pao je jutros u sjevernom dijelu Crne Gore, a ima ga i na Cetinju. Snijega ima na putu Cetinje-Budva, Nikšić-Šavnika i na putu Berane-Jelovica. Vozačima se savjetuje oprez za volanom. Iz Automotosaveza Crne Gore ranije danas su saopštili da se u Crnoj Gori saobraća po mokrim putevima. Iz Automotosaveza Crne Gore upozorili su da su na dionicama koje prolaze kroz usjeke mogući sitni odroni. Bivši radnici Cetinske Košute najavili su da će radikalizovati protest i blokirati saobraćaj između Podgorice i Cetinja svaki drugi dan naredne sedmice. Radnici su se odlučili na takav korak pošto nakon protesta ispred vlade u petak nisu dobili nikakav odgovor na njihova potraživanja. Predstavnica radnika Dijana Vujović kazala je za Radio Crne Gore da će blokada magistrale na Kruševom ždrijelu sutra trajati od 11 do 16 sati. Mi smo morali da se opredijelimo na ovakav vid protesta kako bi još jednom ukazali u kakvoj se situaciji nalazimo. Izvinjavamo se građanima, ali smo prinuđeni da protest radikalizujemo jer nikakav odgovor od vlade nismo dobili, navela je Vujović. Napadi na gradonačelnicu Oliveru Injac i na parlamentarnu većinu u glavnom gradu za cilj imaju isključivo pokušaj političke reanimacije upravo onih koji su sistemski uništavali gradska preduzeća, sprovodili mobing nad zaposlenima i arčili imovinu svih građana Podgorice, saopštio je Stefan Vešović, odbornik prave Crne Gore. Kako je poručio, zato je privilegija biti izložen napadima promotera takvih politika koje su za cilj imali isključivo dobrobit grupe ljudi
okupljene oko jedne partije, a nikako svih građanki i građana Podgorice. On naglašava da ukoliko je bilo ko spreman da ruši trenutnu vlast sa DPS-om, to bi uradio iz najprizemnijih ličnih interesa. Predsjednik Crne Gore Jakov Miladović dobitnik je ovogodišnje prestižne britanske Chevening nagrade, saopšteno je iz Kancelarije za odnose s javnošću predsjednika Crne Gore. Kako se navodi u saopštenju, Milatoviću je prestižna nagrada dodijeljena za dostignuće u oblasti politike, jer je samo 10 godina od sticanja diplome na Univerzitetu Oxford postao predsjednik Crne Gore. Sa gradilišta u naselju Stevan Sinđelić u Nišu uklonjena je aviobomba zaostala iz NATO bombardovanja. U toku je transport bombe ka bezbjednoj lokaciji na kojoj će biti uništena, saopšteno je iz MUP-a. Evakuisani građani mogu da se vrate u svoje domove, izjavio je VD pomoćnika ministra i načelnik sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Luka Čaušić. Dislociranje je izgledalo, znate, veoma napeto. Mi smo posmatrali, mogu da zamislim te kako je našim kolegama, oni su obučeni ljudi, pričam za kolege iz tima za uništavanje eksplozivnih ostataka rata, sektora za vanredne situacije, oni su obučeni ljudi, svakako svaki ovakav neeksplodiran ubojno sredstvo predstavlja veliku opasnost sve dok se ne uništi. Ali upravo zato sam rekao, u ovom momentu građani Niša su bezbedni, za naše kolege akcija još traje. Ambasador Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama Marko Đurić izjavio je da je u misiji Srbije u Njujorku formiran štab koji se 24 sata bavi situacijom vezanom za pokušaj usvajanja rezolucije o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Koja zaista izaziva mnogo i razloga za zabrinutost i razočarenja. Razočarenja zbog načina na koji se ovako osetljivoj temi govori. Dakle, ovo je jedna tema koja ne treba da bude politizovana, tema koja pre svega treba da se bavi pijetetom prema žrtvama, a ne da izaziva nove podele. Ono što se ovde dešava je, i što je zapravo na delu, jeste pokušaj da se podnošenjem ovakve rezolucije i na ovaj način prodube podele unutar same Bosne i Hercegovine, unutar koje ne postoji konsenzus oko ovako osetljivog pitanja. Na stranu to što su načinom na koji je ona predložena narušeni i ustav i zakoni Bosne i Hercegovine i unutrašnje uređenje koje jasno propisuje da je predsedništvo Bosne i Hercegovine jedino nadležno za vođenje spoljne politike. Srbija je jako aktivna u pokušajima da se čuje glas da je najavljena rezolucija o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama besmislena. To je nešto što može da ostavi negativne posljedice kako među narodima, tako i na međunarodnom planu, poručio je ambasador Bosne i Hercegovine u Srbiji Aleksandar Vranješ. Srbija se veoma aktivno uključila i prema nekim najavama pokazat će da ipak i Srbi i Srbija imaju prijatelje koji razumiju ovu poziciju i koji ne žele da učestvuju u ovoj jednoj farsi, u jednoj predstavi koja služi za nekakve geopolitičke interese velikih, tačnije kolektivnog zapada, i da to u stvari ne predstavlja nikakav empatijski ili nekakav odnos prema pijetetu, prema žrtvama u Srebrenici, nego isključivo ima nekakve druge interese koje se tiču novih optužnica za islamofobiju, velikog broja muslimanskih žrtava na Bliskom istoku itd. Američki predsjednik Joe Biden pozvao je Senat da što prije usvoji zakone o stranoj pomoći i pošalje ih na njegov sto kako bi ih on potpisao i kako bi se oružje i oprema brzo poslali u Ukrajinu. On je rekao da usvajanje zakona od strane predstavničkog doma šalje jasnu poruku o američkom vođstvu. Slijede vijesti iz svijeta.
Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 198. dan, a nemiri su se prethodnih dana proširili Bliskim istokom. Poslije Libana, Jemena i Sirije, serija eksplozija pogodila je Iran i ponovo Irak. Izraelske odbrambene snage nastavljaju racije na zapadnoj obali. Ubijena su dvojica Palestinaca u blizini Hebrona. Pronađena je masovna grobnica sa tijelima 50 Palestinaca u medicinskom kompleksu Naseru u Khan Yunisu dvije nedelje nakon što su se izraelske snage povukle iz te oblasti. Vođa političkog biroa Hamasa Ismail Hanije upozorava da bi izraelska kopnena ofanziva na Rafu mogla da dovede do masakra nad palestinskim stanovništvom i poziva, kako kaže, bratske zemlje da to spriječe. Izraelsko ministarstvo spoljnih poslova pozvaće ambasadore više zemalja kako bi izrazili nezadovoljstvo njihovom podrškom ovo nedjeljnoj kandidaturi Palestine za članstvo u Ujedinjenim nacijama, najavio je izraelski šef diplomatije Israel Katz. Američka pomoć Ukrajini, Izraelu i Tajvanu će pogoršati globalnu krizu, izjavila je portparolka Ministarstva inostranih poslova Ruske federacije Marija Zaharova. Vojna pomoć ukrajinskom režimu je direktna podrška terorističkim aktivnostima, napisala je Zaharova na društvenoj mreži Telegram. Rekla je da američka pomoć Tajvanu predstavlja miješanje u unutrašnja pitanja Kine, a Izraelu direktan put ka velikom pogoršanju situacije u regionu. Predstavnički dom Američkog kongresa odobrio je u subotu plan pomoći Ukrajini, Izraelu i Tajvanu u vrijednosti od 95 milijardi dolara. Odluka bi sljedeće trebalo da bude usvojena u Senatu, Gornjem domu Kongresa. Iz tog plana više od 60 milijardi dolara namijenjeno je Ukrajini. Plan predviđa i 13 milijardi dolara vojne pomoći Izraelu, istorijskom savezniku Sjedinjenih Američkih Država u ratu u pojasu Gazi protiv palestinskog Hamasa, koji Sjedinjene Američke Države i Evropska unija smatraju terorističkom organizacijom. Planirano je i više od 9 milijardi dolara za humanitarnu pomoć stanovništvu u Gazi i drugim ranjivim populacijama širom svijeta. U galeriji Petar Lubarda u Srpskoj kući otvorena je izložba Moja ćirilica, autorkeologice Stefanović. Izložbu je otvorio književnik Budimir Dubak, koji je kazao da izložba simbolizuje trajno jedinstvo i neuništivost srpskog naroda. Srpska ćirilica je ikonostas od slova na kome grafeme žive i ćutke govore, kazao je Budimir Dubak otvarajući izložbu Moje ćirilica. Dodao je da su s razlogom izabrani radovi Olgice Stefanović, izuzetne srpske slikarke, ikonopisce i kaligrafa, koja donosi ljepotu ćiriličnih slova, onu ljepotu, kaže Dubak, bez koje ne može da se zamisli kulturni i duhovni kontinuitet srpskog naroda. Pogledajmo samo naše knjige starostavne, od rukopisnih do štampanih, od Miroslavljevog jevanđelja do onih iz štamparija Đurđa Crnojevića i Božidara Vukovića pod Goričanjina, štamparija u Goraždu, Rujnu, Gračanici, Mileševi i Beogradu, pa ćemo biti opčinjeni ljepotom slova. Ćirilica je obezbijedila opstanak u istorijskoj tmini, kaže Dubak, naglašavajući da Olgica Stefanović najbolje svjedoči da to nije lanac koji se u stvarnosti kida. Što razlikuje Olgicu Stefanović od drevnih iluminatora je to što njenom slovu nije potreban spoljašnji ukras, već slovo služi kao smjestilište za likove svetih, podvižnika, ktitora i onih koji su živeći i slaveći logos, kao riječ gospodnju. Dubak je podsjetio da je u Crnoj Gori u prethodnom periodu proganjana ćirilica, odnosno srpski narod, a da izložba slikovnog bukvara Moja ćirilica Olgice Stefanović simbolizuje trajno jedinstvo i neuništivost mnogostradalnog srpskog naroda. Uvaženi gledaoci, to bi bilo sve u večerašnjem dnevniku. Ostanite uz program naše televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.